الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo došli na njemu najdraže mjesto na dunjalku, a to je džamija. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da uzvišeni gospodar daje dunjalku i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje zavoli. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, prije nego što uđemo u večerašnji hadis, još jednom da vas zamolim, evo, s obzirom da veliki broj braće vidimo ovdje i sestara na vratima, ako ikako ima još malo prostora, malo se još suzbijte, jedni drugima pričite. Znam da je malo nezgodno, ali džaiz je, dozvoljeno je. Allah najbolje zna, ali možda je razlog zašto nas je gospodar postavio da ovdje u ovom pomalehnom mešđidu se okupljamo, upravo da naučimo da budemo blizu jedni drugima i da naučimo, što je još važnije, da pravimo mjesto jedni drugima. Praviti mjesto drugom insanu znači naručiti sebi da Allah tebi napravi mjesto. Jednostavno je. Kaže uzvišeni gospodar u Kur'ani Kerimu: "Intansuru Allaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." Ako vi pomognete Allahu u vjeru, Allah će pomoći vas. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u hadisu: "Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Allah pomaže svome robu sve dok taj čovjek pomaže svome bratu. I zato, draga braćo i poštovane sestre, dolazak ovdje nije samo da čujemo i da ulagodi, onako, znate, čujemo nešto i da odemo bez obaveze. Možda ovaj zahtjev i napor, malo da se skupimo. Evo, opet na dosta braće dolazi ovdje, ne znam, pokušajte se malo organizirati. Ja opet vidim ponegdje neko slobodno mjesto, Allah dadne bereke, pa se nađe mjesta, priđite malo. Evo, ja ću pomjeriti još. A malo prije sam kazao ahbabima tamo, rekao, a da predložimo da pređemo u veći neki prostor, svi bi rekli: "Nemoj na tabački dirati." To je tako. Čaba. Alhamdulillah. Molimo gospodara da nam podari bereketa, ako bude, kazao sam, berekete kad Allahu malo dadne puno. Kad ti Allahu malo plate dadne da ti dovoljno bude. Kad ti u malo prijatelja dadne da sa njima sretan budeš. Kad ti u malom jeftinom automobilu Allah dadne da sa njim puno prijeđeš. Kad to je bereket, kazao sam. Bereket je kad Allah u malo dadne puno. Spomenut ćemo, ako bude, o tome nešto kasnije. Braćo i sestre, mi nastavljamo druženje sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u nastojanju da oživimo njegov stil života u našoj svakodnevnici. Nalazimo se u mjesecu Rabiul Evvel, mjesecu za kojeg većina historičara smatra da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen u njemu. Interesantno, to je mjesec u kojem je preselio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Smisao priče o rođenju poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije uopšte u datumu, braće i sestre. Molim vas, mladići, djevojke, nemojte na tu bukvalističku zamku da nas jedate. Ne radi se uopšte o datumu. Radi se o osjećaju radosti i zadovoljstva zato što te Allah učinio sljedbenikom Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I iznova se ti sjetiš i prisjetiš da Allah nije Resulullaha poslao, da ga nije stvorio i poslao, da se nije rodio. Allah zna kakvim bi ja putem u životu hodio. Kaže gospodar Kur'an Kerimu: "Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi
فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Kaže Allah, reci o Muhammede, blagodatima Božijim i njegovoj milosti neka se raduju mumini, vjernici. To je bolje od dunjaluka koje gomilaju dunjalučari. Kaže gospodar u drugom ajetu, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Mi smo te kao milost svjetovima poslali. Allah nam naređuje da se radujemo Muhammedu sallallahu alaihi sallam. Radujte se milosti. Allah svoju milost na 100 dijelova podijelio. Jedan dio za dunjaluk dao 99 za ahiret. Od tog jednog dijela milosti Allah je dao da životinja svoje mladunče hrani i da ga podiže i da brine o njemu. Od tog jednog dijela milosti Allah je nama dao Kur'an i Kerim. Od tog jednog dijela milosti Allah nam je dao Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. A on je kazao, svaki vjerovjesnik je svoju dovu koju mu Allah odmah prima potrošio na dunjaluku. A ja sam svoju dovu koju Allah odmah prima ostavio za sudnji dan, jer će ona tada biti potrebnija mome ummetu. Jer razumijete, raduj se Muhammedu. Raduj se što ga Allah poslao, što ga je stvorio, što ga je kao milost tebi meni dao. Govorimo o osjećaju, braćo i sestre. Nemojte da nam vjera bude priča o suhom, formalnom obavljanju ibadeta, tek onako izvrši, završi, ideš dalje. Vi znate da nema vjere bez ljubavi. Vi znate da nema veze bez ljubavi. Nema braka bez ljubavi. Nema prijateljstva bez ljubavi. Ne možeš dijete odgojiti bez ljubavi. Zar da do Allaha dođeš bez ljubavi? Prema njemu, prema njegovome miljeniku i prema svemu onome što on uzvišeni voli. I zato, braću i sestre, zaista, kad govorimo o Rebiju Level, o rođenju poslanika, sallallahu alaihi sallam, mi zapravo govorimo o nečemu što je sa njegovim rođenjem, sallallahu alaihi sallam, došlo, a to je promjena svijeta na bolji. I zato je lijepo jedan alim kazao, jeste Mevlud je novotarija. Ali znate kada? Kad se obilježava jedan dan u godini. Jer ti svaki dan u godini treba da se raduješ poslaniku, sallallahu alaihi sallam. Suština priče, braćo i sestre. I zato ove dane kada intenzivno govorimo poslaniku, sallallahu alaihi sallam, kada možda neko više i češće ode u džamiju, jer taj mevlud je lijepa prilika da neko ko nije redovan u džamiju, dođe u džamiju da čuje neki vaz i predavanje, da klanja namaz u džematu, da vidi svoje prijatelje džematlije. Dajte da pokušamo da budemo od ljudi koji će produbiti svoju vezu sa poslanikom, sallallahu alaihi ve sellem. Zaista, braćo i sestre, poslanik je nama potreban kao uzor. Stalo smo sa ljudima, i vi ste, i ja sam sa ljudima smo. Ljudi se žali na raznorazne probleme i nije sporno, ne daj Bože iskušenja. Ljudi imaju problema u porodicama. Ljudi imaju problema sa zdravljem, sa depresijom, sa pronalaskom posla. Pa i ako nađu posao, probleme sa kolegama. Dakle, nema ko nema problema. A onda kad se vratite, vidite da se suština stvari svodi na to, je li insan spoznao Allaha i je li zadovoljan sa Allahom ili nije spoznao Allaha, pa ga taj možda mali problem dovede do očaja, do ponora ga dovede. Zašto je nama poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzor? Zašto dolazimo ovdje? Nema situacije u tvom i mom životu, a da kroz istu ili sličnu nije prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ostao bez roditelja, ostao bez djeda, bez zaštiti, bez supruge, bez potomstva svoga ostao. Gladan bio, žedan bio, prognali ga, isterali ga, na poslu problem imao, u misiji svoju, čast njegovu ukaljali. Bez doma ostao, nema iskušenja kroz koje nije prošao. I Allah ga tebi i meni kao radost dao, da bi ti uzor bio. Jer vi znate, mi nekad kažemo, a lahko je njemu pričat kad on nije u mojim cipelama hodao. Znate, kad lahko je njem pričat, lahko je njoj govoriti. Ne zna ona šta sam ja prošla. E šta god da prolaziš, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je to prošao. Ili slično toj situaciji. I zato ti ga Allah kao uzor dao, tebi i meni. Da uzora imamo. Da znamo koga u životu da volimo, da slijedimo, u kome inspiraciju da nađemo. I tu je bit priča o Mevludu, braću i sestre. Da oživimo to svjetlo. Ne radi se o obilježavanju dana rođenja.
formalnog dana, jel 12. jel 9. Allah ga dao tebi i meni kao milost. I što je najljepše, počastio te da si ga spoznao. Jer to je jedina osoba koju Allah stvorio. Naravno, kao pečat vjerovjesnika, govorim o ljudima, vjerovjesnici, on je na vrhu svih vjerovjesnika. To je jedina osoba koju što više upoznaješ, sve više i više voliš tu osobu. Vi kad biste upoznali više one predavače kojima se divite, koje slušate, vjerujte, vidjeli biste 1000 njihovih mahana. Da čuju se grijesi, mi koji vam govorimo, ne bismo mogli da sjedimo ispred vas od grijeha koliko ih imamo. Ali kad Resulullah sallallahu alejhi ve sellem upoznaješ, sve više i više ga voliš. Fascinira te svaki trenutak njegovog života. I zato u ovom mjesecu oživljavamo to svjetlo, braćo i sestre. I znate šta je najljepše u svemu tome? Kad njega uzmeš za uzora, u teškoćama, u iskušenjima, u problemima koje ti prolaziš, on se nikada u stvari nije požalio na Allaha Dželešanu. Imajte lijepo mišljenje o Allahu Dželešanu. Najvrednije što možeš o Resulullaha naučiti. Malo prije sam spomenuo ta iskušenja, te probleme, svih imam. Izlaz za tvoje probleme, rješenje tvojih kriza, rješenje tvojih dilema je samo jedno, suštinski, a to je da imaš lijepo mišljenje o Allahu, gospodaru svih svjetova. Nemoguće je da imaš lijepo mišljenje o Allahu, brate i sestra, a da te Allah ostavi na cjedilu, pa makar te svi ljudi na dunjalku ostavili. Nemoguće je to. A Rasulullah imao takvo mišljenje. Šta god je mu se dešavalo, šta god je prolazio, nije nikad kazao, zašto meni, Bože moj? Po što sam ja skrivio? Po što se meni dešava? Pa ja klanjam, ja pozivam, ja sam tvoj poslanik. Ja sam tebi najbliži. Meni si objavu spustio, Džibrila mi poslao. Nikad nije rekao, zašto meni? A najdraže Allahovo stvorenje. Znaćeš da si blizu Allahu, kad bez obzira šta te na dunjalku optereti, ne žališ se na Allaha, nego si zadovoljan sa Allahom. Znaš da i ako uzima, on uzima da bi dao. Ako udaljava, on udaljava da bi te bolje nečem približio. To je veličina naših gospodara. I to hoćemo od Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, prije svega da naučimo kao stil života. I obredi nam pomažu na tom putu. I zato učimo ovdje dijelom i o fiku, o obredima. Šta se prouči, šta se kaže. Ali smisao je da stil života liči na stil života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Molim gospodara da nas na tom putu pomogne. Ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, još ovu rečenicu dok mi je ne upala. Jer znam, ljudi mi dolaze često i žale se na ljude koji ih ne vole, znate. Na neprijatelje svoje, na zavidnike, među drugaricama, među drugovima, među radnim kolegama, znate. Vjerujte, braćo i sestre. Ako imaš lijepo mišljenje o Allahu, prepusti sve svoje neprijatelje njemu. Jer njegove vojske samo on zna. Allahove vojske niko ne zna nego Allah. Ali tvoja obaveza je da imaš lijepo mišljenje o Allahu. A on će da završi sa njima kako on zna. Tvoje je da ti ne budeš takav i da imaš lijepo mišljenje u gospodaru svih svjetova. Molim Allah da nas na tom putu pomogne i da ako da budemo od onih koji će živjeti i preseliti sa lijepim mišljenjem u gospodaru svih svjetova. Amin, arham, arham. Da prvo ćemo Fatihu i dovu imamu Buhariću u hadijskom zbirku čitavni. Da, lila il Fatiha. Došli smo do 792. hadisa, poglavlje bab haddi itmami ruku'i wal i'tidali fihi wa tma'nina. Granca upotpunjavanja ruku'a, poravnanja leđa i smirivanja na ruku. Hadis glasi ovako. Hadethena Bedel ibn al-Muhabber, kale hadethena Šube, kale ahbereni l-Hakem an ibn Ebi Leila an il-Bara. Pričao nam je Bedel ibn Muhabber, njemu Šube, a njega obavijestio Hakem prenoseći od Ibn Ebu Lejle, a ovaj je čuo to od El-Bera. El-Bera ibn Azib, jedan od ashaba poslanika sallallahu alaihi wasallam, spominje se jednoj predaji da je jedne prilike ova čestiti ashab Ensarija sreo jednog tabina. Sreo tabina. Dakle, znate, ashabi su vidjeli poslanika sallallahu alaihi wasallam. Tabini su gledali ashabe. Nisu vidjeli poslanika sallallahu alaihi wasallam. I spominje se Hasan el-Basri je također, pa će se vratiti na ovu priču. Hasan el-Basri je bio tabin, znate i sami. I
kaže, kad god bi čitao ili kad god bi ljudima govorio onu predaju o panju koji je plakao za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, jer sa njega više nije Resulullah držao hutbe. Znate za tu predaju. Resulullah u Medini držao hutbe sa panja, a onda nakon nekog vremena panj je bio taj nizak, pa je odlučio da hutbe drži sa minberi, sa stepenica. I kad je počeo da drži hutbu sa minberi, Allah je dao, i to su sprenijeli svi ashabi koji su bili tu, neki šum, neki glas, plač toga panja. To je onaj panj Hannan. I onda ga Resulullah smirio i ponudio mu, hoćeš li da budeš vječno živ na dunjalku, do sudnjeg dana da budeš živ, ili ćeš, kaže, moje društvo u džennetu. Drvo, braćo i sestre, panj je izabrao društvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džennetu. Kad osjetiš da ti je ahiret važniji od dunjalka, znaj da si krenuo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne u smislu da se ne živi, nego kad biraš interes neki između dunjalka i ahireta, ti biraš ja ću ahiret, ja ću Allahu zadovoljstvo. Ovo jeste ovdje slatko, ovo jeste ovdje korist neka, interes, zarada neka, ali nije u tome nešto što je dobro za moj ahiret. Kad budeš birao između dunjalka i ahireta, izabereš ahiret, znaj da si krenuo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I Hasan el-Basri, kad god bi ovu predaju citirao, on kaže, plakao bi. Jer kaže, Resulullah se od ovog panja udaljio samo nekoliko koraka, a on je plakao. Pa kako, kaže Hasan el-Basri, ja da ne plačim, a tako mi je malo falilo da stignem da vidim poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer je bio tabi, nije bio ashab. I sreo je el-Bera ibn Azib ovoga tabina. Kad ga je sreo, pružio mu je ruku, rukovao se sa njim, nasmijao mu se, poselamio ga i onda mu kazao, znaš li, kaže, zašto sam ovo uradio? A onda kaže, ovaj tabin sigurno si uradio zato što neki hajr želiš, znamo te po dobru. I subhanallah, to je interesantno. Mi svi svojim svakodnevnim postupcima kreiramo i mišljenje o nama u javnosti. Ne možeš ti da lažeš svaki dan i da te neko smatra relevantnom osobom kad prenosi nešto. Nemoguće. Ne možeš ti svaki dan da izmišljaš i da šale i viceve pričaš i da te neko sutra za ozbiljno uzme kad treba odluku da se donese. Isto tako, ne možeš ti imati stav, dostojanstvo, voditi računa o svojim postupcima, a da te ljudi ne tretiraju kao nekoga ko je vrijedan, čije mišljenje je bitno, čije se mišljenje tretira i tako dalje. I ovaj tabin zna el-Bera kao čestitu. Kaže, sigurno si to uradio jer nešto hoćeš od hajra da uradiš. Kaže, mene je ovako sreo jedne prilike poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I rukovao se sa mnom. I nasmijao mi se. I kazao je da kad se sretnu dva brata muslimana, odnosi se naravno na sestre muslimanke, i rukuju se, dakle lijepo se poselami, lijepo se pozdravi, nasmiju se jedan drugom i urade to samo radi Allaha, ako je samo radi Allaha to, neće se razići, a da im Allah grijehe neće oprostiti. I gledajte, braću i sestre, kad imaš neko znanje, pasite ovaj el-Bera kojeg ovdje citiram, mogu je proći pored ashaba da ga ne interesuje, jel' tako? Selam alejkum, selam i ode. Mogu je da se i ne poselami. A šta je uradio? Šta nam je kroz ovo pokazao? Kad imaš znanje, podijeli ga, poduči. Kad radiš nešto, primjenjuješ, prenesi i drugima. I zato imate dvije krajnosti ljudi otprilike. Prva krajnost ljudi je ljudi koji znaju i primjenjuju, ali samo za sebe čuvaju to. Znate, upoznao sam puno fenomenalnih ljudi, ali koji ne žele da imaju interakciju sa ljudima, koji ne žele da prenesu nešto ljudima. To je moje znanje, to sam ja pročitao. I on je stvarno dobar, čestit insan, možda je vlija po njegovim ibadetima. Ali kad treba da se uključi u džemat, da bude aktivista, da pomogne efendiji, da bude dio neke priče, da pozove nekog na džumu, nema ga nigdje. Za sebe samo živi. On zna, ne govori, ne daj Bože o tome da to je nešto što je djelo džehennemlija, nešto što će ga Allah kazniti. Daleko od toga. Ja govorim o hadisu Resulullah, najbolji su koji najviše koriste. Dakle, ovo je jedna krajnost. On zna, primjenjuje, ali živi samo za sebe. A druga krajnost je kad neko govori, poziva, a on to ne primjenjuje. I to je opasno, subhanallah. El-Bera ibn Azib nas ovdje uči. Imaš znanje, primjenjuješ i pozivaš i druge podučavaš. To je najljepša sinteza. Da znaš, primjenjuješ i pozivaš. Ne treba čovjek da se u osamu skroz odvede i da zanemari ljude, a ne treba isto da priča, da poziva, a Boga mi on to da u životu ne primjenjuje. Izazov je to, braćo i sestri. Nije to proces koji se završi u jednom trenutku tvog života. To je proces koji konstantno traje. Paralelno radiš na sebi, pozivaš druge.
radiš na sebi, pozivaš drugi. Ne možeš nikad reći, ej, dobro, ja ću pozivat kad ja budem bio dobar. Imaš nedostataka nekih. I onda ti kažeš, pa jo, ja bi kolege zovnu sa mnom na džumu. Ja bi zovnula sa mnom na halku, na predavanje, ali dobro, ja znam, imam ja svoje neke nedostatke, nije to u redu. Jer to što ti ne pozivaš druge ti je u stvari, imaš svoj grijeh, ali to što ne pozivaš druge ti je dodatni grijeh. I zato, dakle, živjeti na ovaj način, pozivati koliko se može na najljepši način principima, istinama vjere. I Elberana prenosi, kale, rekao je, kane ruku'un nebiji sallallahu alaihi wasallam, wa suđuduhu, wa bejne seđdetejni, wa iza rafa ra'sehu minar ruku'i, ma hala el qiyame wal ku'ude, qariban minas sawa'i. Pa je kazao, zaista je ruku poslanika sallallahu alaihi wasallam. Vi znate šta je ruku. Kad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ide na ruku, ovdje prije ovoga samog hadisa ima jedna muallek predaja koja kaže samo da je Imam Buharija navodi, vjerovjesnik sallallahu alaihi wasallam kada bi se sagio na ruku, izravnao bi svoja leđa. Ne opisuje detalj, samo kaže izravnao bi svoja leđa. I onda kaže El Bera, njegovu ruku, njegova seđda, dakle njegove seđde, onaj trenutak između dvije sežde, kad uradi seždu pa se vrati na sjedinju, između dvije sežde, kada bi se vratio sa rukua, dakle ruku, sežde, vraćanje sa rukua i trenutak, odnosno sjedinje između dvije sežde, ne računajući stajanje na namazu kad uči se i ne računajući ono sjedinje kad se uči tehijatu, približno su bili iste dužine. Jeste razumjeli ovo? Dakle, ruku i vraćanje sa rukua. Koliko bi bio na ruku, toliko bi otprilike ostao kada bi se uspravio sa rukua. Otprilike, dakle, ovo je procjena ashaba. Koliko je bio na seždi, toliko bi ostao između dvije sežde. I prenosi se lijepe dove od poslanika, sallallahu alaihi sallam. Šta je učio kad bi se vratio sa rukua? Rabbena lekel hamd, hamden kefiren, tajibe, mubareken fi. Dakle, mi sunnet je ovo da se dodatno uči. Nije ti pokvare namaz ako ti samo kažeš Rabbena lekel hamd. Ali govorimo o dodatnom sunnetu, da insan prouči ovu dovu. Pa dova koja se uči između dvije sežde, Rabbena gfirli, varzukni, varfani, vahdini, vajburni, vaafini. Kad uči između dvije sežde, dakle, uči Rasulullah dove. To su dodatne neke vrijednosti, dodatne dove koje nas je poslanik naučio. Ali bit hadisa da El Bera uočava da je poslanik alejhi salatu vesselam imao uravnotežen namaz. Dakle, namaz koji imao ravnotežu, koji je imao neku koherentnost, usklađenost, ljepotu neku. Interesantno, zato hoću iz ovoga hadisa, braću i sestre, da naučimo da je to je tako bitno da se u glavama nas, muslimana, pogotovo mlađih ljudi, usadi negdje. Da je suština, smisao Kur'ana, evo i sunneta, uspostavljanje sistema i ravnoteže. Muslima si koliko uspostavljaš ravnotežu u svom životu, u životu svoje porodice, u životu svojih prijatelja, u životu svoje zajednice. Ravnotežu koliko uspostavljaš. Problem, ljudi se posvijete dunjalku i zanemare sve ostalo. Jedan insan, subhanallah, sad sam ga nedavno sreo, a javljam se prije, znam ga, ahbab, godinama, poznanik. Kaže, imam hafize problem, radim ono drugu smjenu, kaže, ne mogu nikako da stignem namaze, da klanjam, pa naklanjavam poslije. Jel to meni u redu? Reko, pazi, kako to tako, mislim, jel ti imaš jezik, jel ti imaš mogućnost da pitaš, kakav ti je, rekao gazda, kaže gazda na namazu, on to čuva. I ti ga nikad nisi pitao da te pusti 5 minuta da klanjaš. Pa nemoj gazdu da kriviš. Pitaj ga, zamoli ga, potrudi se, pa ako neće, onda ga okrivi. Ali ti nemaš još uvijek ravnotežu između dunjalka i ahireta. Jer gdje ćeš, te se bojiš možda da će te šef nešto primijeti, da će ti nešto uskratiti, jer si 5 minuta odvojio da klanjaš namaz. Reci, ja ću ostati još sat vremena, ali pusti me da klanjam ova 2-3 vakta koja mu toku radnog vremena uhvati. Cijenit ćete to. I onda sam ukazao kad sam ga sreo, kad mi je rekao da ga nije pitao, nego da on mene pita, jel to u redu? Ako insan, imaš problem, brate moj. To mi je naupalo kad sam govorio El Bera ibn Azibu. Mogao sam proći pored njega i da mu kažem selam aleiki, aleikum selam. Ali onda sam se sjetio da me to pitao. Rekao, šta je problem? Imaš i s gazdom problem? Tako kaže, nije. On to čuval, ima toliko posla. Rekao, vjeruj mi, možeš ti govoriti. Ima, ja vjerujem da ima posla, znam gdje radi. Ima puno posla. Ali vjeruj mi, to sve što radiš, sve što to zarađuješ, izgubit ćeš bereket zato što ne čuvaš ovih 5 minuta farz namaza.
Ne možeš imati bereketa u poslu ako zanemariš onoga ko ti na faku daje. Ne možeš imati bereketa u imetku ako ga na haram način zarađuje. Neće Allah dat, braćo i sestre. To ti ja treba da vjerujemo u to. I zato uspostavljanje sistema je nešto što mora da bude odlika nas, generacije koja dolazi ovdje. Nemojte parcijalna rješenja. Nemojte biti ljudi koji gledaju samo sebe. Pokušavajte da doprinesete na način da promijenite sistem. Kako? Da kad tebe ne bude sutra bilo tu, da si promjenu neku ostavio. Da si uradio nešto, da kad te nema, da je trag neki ostao. I zato nas ovaj hadis uči to jednoj ravnoteži. Kaže gospodar u Kur'anu, Allah je uspostavio mizan. Ovo je tako bitno, braćo i sestre, mladići, da vjerujemo, da znamo. Dakle, Islam te uči uspostavljanju sistema, ravnoteža, harmonija. Činjenje dobra. I kazao sam nekoliko puta, prva iluzija koju Allah na početku Kur'ana spominje, jeste da imaju ljudi koji vjeruju da uspostavljaju sistem, a zapravo ruše i remete sistem. Dakle, kad god vidite negdje sklad, vidite da nešto funkcioniše, znajte da je to nešto što je organizirano. E, Kur'an to insistira na tome. Na tome potencira Kur'an i Kerim. Kur'an je sav u skladu. Sunnet je sav u skladu. Pa namaz Rasulullah, vidite, sav je u skladu. Potencirajte na pravilima, na institucijama, na sistemima. Da se zna zašto će neko posao da dobije. Ne zato što je tvoj ili moj rođak. Zato što ima dobru platu, zato što ima pare pa da potplati. Nego zato što zaslužuje svojim znanjem, sposobnostima da dođe tu. To je sistem, braćo i sestre. Ovaj namaz Rasulullah tome uči. Uspostavljate sistem, jeste doktor. Isto tretiraj svakog pacijenta bolan. A ne ono, onoga tamo doktor zna, komšija, ili mu je dao neku kovertu i sve mu tretmane propiši. Ona miskin što nema nikoga, umre zato što ga niko nije pripazio. Kur'an to suđuje, sunnet nas uči da to nije Islam, braćo i sestre. Islam je sistem, vrijednost života koja te govori, uspostavlja red neki, harmoniju, ravnotežu, sklad. Zato je Resulullah ovako klanjao namaz. Koliko sam na ruku, toliko sam kad se vratim s rukua. Koliko sam na seždi, toliko sam kad se podignem sa seždi. Da nauči muslimane da uspostavljaju harmoniju, red, ravnotežu. Pa ako se posvetiš poslu malo više, posvijeti se toliko onda i porodici. Ako se posvetiš malo više dunjalku, onda se okrijeni malo, pa se odvoji malo od ljudi, pa prouči nešto od Kur'ana, odzikri nešto. Harmoniju, ravnotežu pravi. Ali ne mogu govoriti, ja nemam vremena. Ne mogu ja stići. Puno imam posla. Ravnotežu tražite, braćo i sestre. Ravnoteža, harmonija je nešto što je odlika vjernika. Dunjalčar se preda dunjalku. Ali isto tako imate vjernika koji naprave drugu krajnost. Pa kad su došli poslaniku, alejhi selam, znate, ona tri mladića. Jedan kaže, ja ću da postim svaki dan, nikad neću da prekidam post. Hoće oni da budu kao Muhammed, alejhi salatu ve selam. Drugi kaže, ja se nikad neću ženiti, samo ću ibadeti. Treći kaže, ja ću počitav noć da klanjam. I onda dolazi Muhammed, sallallahu alejhi sellem. Onaj koji je sistem, ravnotežu uspostavio. Onaj, evo, čiji smo namaz, sad kroz hadis vidjeli kakav je bio i kaže, ja i postim i mrsim. I ženim se, imam porodični život. I klanjam i spavam. I opet se najviše bojim Allah od vas sviju. Suština je da si bogobojazan kada imaš vezu sa Allahom, izvršavaš ibadete na ispravan način, na potpun način, i to djeluje na tvoje svakodnevno ponašanje. Nije vjera, znate, zbirka nekih propisa koje onako moraš da zgruhaš u svoj život i da ništa od tebe nema. Ti treba da budeš uravnotežena ličnost. Ličnost koja koristi zajednici, koja je dobra na radnom mjestu, koja je čestit otac, majka, sin, kćerka, koja je dobar radnik, generalno uravnotežena ličnost. O tome nam ovaj hadis, braćo i sestre, govori. Za kraj, za razmišljanje, samo, braćo i sestre. Kad kreneš praviti sistem, kaže gospodar u Kur'anu, وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Nemojte činiti nered nakon što je Allah red uspostavio. Allahov si rob kad red uspostavljaš. Allah je red uspostavio stvorivši Adem, alejhi selam. Pa su ljudi koji su se udaljili od Allaha počeli nered da pravi. I Allah kaže, ne činite nered nakon što je gospodar red uspostavio. Pravi red, pravi sistem, budi uravnotežen, koliko možeš, trudi se. Pa kad uradiš dobro djelo, znaj da će tako bude Allah za to nagraditi. Ali kada u tom pravljenju sistema naiđeš na iskušenja, na poteškoću, na problem,
Budi ubijeđen, brate i sestro. Allah će ti nadoknaditi. Ali nemoj odustati od uspostavljanja reda. Nemoj odustati od toga. Kad bi se dunjalko krenuo da nered pravi, tvoj i moj princip je red pravimo. Red uspostavljam. Allah ne voli nered. Allah red hoće. Ravnotežu od tebe od mene traži. I znaj da će ti Allah nadoknaditi. Jusuf a.s. je uzo pa me je nadoknadio. Jakub a.s. je uzo pa je nadoknadio. Muhammedu s.a.s. je uzo pa je nadoknadio. I gledajte, braću i sestre, kad bi ti čak gospodar u tom pravljenju sistema dao najveće iskušenje da odeš sa dunjalka. Da odeš sa dunjalka, subhanallah. Zna, ti kao vjernik nemaš, imaš još bolju nadoknadu, a to je Allahu zadovoljstvo i džennet. Jedan mali detalj za razmišljanje u suri Jasin imate. Kad Allah govori o čovjeku koji je došao s drugog kraja grada, došao je čovjek sa drugog kraja grada, slijedite poslanike, oni vam žele dobro, od vas ne traže ništa, pozivaju vas na ispravne istinske vrijednosti. Pročitajte drugu strancu sure Jasin. Kaže, zar da robujem nekom drugom mimo svoga gospodara? Slušajte me ljudi. Fesmeun. Slušajte me, kaže ljudi. Znate kako ide sljedeći ajet? Dakle, on je uspostavljao sistem. Težio ka ravnoteži. Nije on rekao njima, zaboravite dunjaluk. Zanemarte da imate kuće, da imate jahalice, da imate imetak. Nije im to govorio. Nego je govorio, nemojte da robujete tome. Allahu robujte. Slušajte me ljudi. Sljedeći ajet, braćo i sestre. Kaže, qila dhulil džennet. Reče, bit će mu rečeno, uđi u džennet. On je pozivao ljude ravnoteži, sistem, harmoniji. I nakon toga Allah samo kaže, bit će mu rečeno, uđi u džennet. Šta mislite, šta je bilo s tim čovjekom? Pa ubili su ga. Uspostavljao sistem, pozivao ravnoteži između dunjalka i ahireta. Ravnoteži emocija. Dakle, onome što nas Kur'an uči. I ubili su ga. Ali nije to gospodar spomenuo Kur'an. Ovo kroz tefsire znam. Šta je gospodar spomenuo? Biće mu rečeno, uđi u džennet. Jer to što ti se desilo na dunjalku, pa to čak što su ti život uzeli, nije vrijedno spomena u odnosu na ono što ti je gospodar pripremio. I zato, braćo i sestre, kad pozivate dobro, kad pravite sistem, kad dozivate druge u džamiju, na halku, na predavanje, na namaz, na hijab, na ezan, na dobročinstvo roditeljima, na sve ono što učimo ovdje, neka će se umoriti, vjerujte. Neka ćeš da kloniš. A znajte, trenutak kad ste se umorili, kad ste se iscrpili, kad vam je najteže, je trenutak koji će ako oboda biti onaj moment kad će Allah da dadne rješenje. Allah kaže za poslanike, hatta ide steji eser rusulu, subhanallah. Kaže gospodar, kada bi poslanici u očaj pali, pa nisi ti jedini koji ispostavljaš sistem. Ima ljudi hiljadu oko tebe. I bilo je vjerovjesnika koji su radili dobro. Mislite da je lahko bilo? Kaže Allah, padali bi u očaj vjerovjesnici. Sa Allahom komuniciraju, u očaj bi padali. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ قَدْ كُذِبُوا Pa misle da je gotovo, da su i svi u laž utjerali, da nema istine više. جَاءَهُمْ نَسْرُنَا فَنُجِيَ مَنَّشَا Došla bi naša pomoć. Mi bi pomogli onoga koga mi hoćemo. Kad dođeš, umorio se više od dunjalka, od ljudi, od istine koju ti čuvaš, oko tebe svi lažu. Od principa koje ti čuvaš, oko tebe svi gazije principe. Znaj da je to trenutak kad si došao pred Allahova vrata. I to je taman trenutak kad će ti Allah vrata otvoriti. Kad će ti Allah dati. Zato ne odustaj od pozivanja dobro. Ne odustaj od dove i od traženja od Allaha ono što ti treba. Imajte lijepo mišljenje o Allahu, braćo i sestre. Uspostavljajmo sistem koliko možemo. Ne traži se od tebe od mene rezultat, traži se od tebe od mene trud. Molim Allaha da nas počasti, da naš trud bude iskren, da bude ispravan, da uspostavimo sistem koliko možemo i da ako voda budemo na sudnjem danu sa našim miljenikom poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Amin. Euzu billahi minash shaitanir racim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, počasti nas džennetom i svakim dijelom koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog dijela koje džehennemu približava. Allahu, najvećim temenom tvojim molimo da la ilaha illallah stanije u srcima našim. Allahu, počasti nas da sa dunjalka odemo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, daj da čuvamo naše namaze. Allahu, onaj ko ne klanja redovno namaz, podari mu snage redovno namaz da klanja. Gospodar, onaj ko je daleko od tebe, ti ga sebi približi. Gospodar, ako grijesi su neki blizu nama, ti od nas grijehe udalji.
Gospodaru, počast nas da dočekamo mubarek mjesec Ramazan. Allahu, počast nas da osjetimo ljepotu ramazansku i kuransku. Gospodaru, počast nas da imetak zarađujemo na halal način. Allahu, počast nas da imetak i dunjaluk nam bude u rukama, ali da ne bude u srcima našim. Gospodar, neka nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam najveća briga bude to da ti budeš zadovoljan sa nama. Allahu, počast nas da uspostavljamo sistem, red i harmoniju. Gospodar, nemoj da budemo od onih koji nered na zemlji pravi. Allahu, daj da volimo tebe, da volimo djela koja tebi vode i da volimo ljude koje ti voliš. Allahu, daj da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem bude istinski živ u našim srcima. Allahu, daj da ga istinski volimo i slijedimo u našem životu. Gospodar, neka se u mjesecu njegovog rođenja u nama rodi odluka da ćemo ga više voljeti i slijediti. Gospodaru, počasti nas na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allahu, daj da budemo dio rješenja, ne dio problema. Gospodar, onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko ima neki dug, pomozi mu svoj dug da vrati. Gospodar, onaj ko žudi da se uda ili da se oženi, podari mu hajli bračnog druga. Onaj ko je bolestan, gospodaru, zdravlje mu podari. Onaj koji potomstvo očekuje, potomstvo mu podari. Gospodar, onaj ko izlazi iz problema očekuje, izlazi iz problema otvori. Gospodaru, molimo te najvećim imenom tvojim da budemo od onih robova tvojih s kojima si ti zadovoljan. Gospodar, prospi na nas milost svoju, udalji od nas sržbu i kaznu svoju. Gospodar, molimo te, počast nas da na sudnjem dan nas Rasulullah prepozna kao sljedbenike svoje. Allahu, počast nas da budemo od onih koji će njemu zagrljaj poletiti. Gospodar, daj da se napijemo pića iz njegove ruke, nakon kojeg više nikada žedni nećemo biti. Gospodaru, ti znaš za naše dove, i javne i tajne, pa te molimo, gospodaru, kabuli naše dove. Molimo te za svako dobro koje od tebe tražio tvoj miljenik Muhammed i tražimo kod tebe zaštitu od svakog zla koje kod tebe tražio tvoj miljenik Muhammed. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.